Dobroveče, poštovani gledalci, pratite peto ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. U narednih 30 minuta govorimo o svim aktuelnostima, nećemo o politici, izborna tišina je u toku. Znate sami da nam u nedelju predstoje parlamentarni i lokalni izbori po zatvaranju biračkih mesta više detalja, ali čućete i šta pripremamo praktično za 20. i 30. 17. decembra upravo ovde u našem studiju. Danas ćemo između ostalo govoriti o energetskoj efikasnosti, o novim podacima i novim informacijama koje dobijemo iz policijske uprave Pirot o stanju javne bezbednosti. Ono što je između ostalog obeležilo današnji dan je Međunarodna konferencija regionalni razvoj i prekogranična saradnja koja je organizovana upravo u našem gradu. I ono o čemu obično govorimo u ovoj drugoj polovini decembra jesu novogodišnji koncerti, novogodišnje predstave. Nekako se najviše deca raduju upravo tim događajima. Vidjet ćete kako je bilo sinoć na novogodišnjem koncertu muzičke škole. Najavljujemo i novu dečiju predstavu Narodnog pozorišta. Premijera je zakazana za 18. decembar, Deda Mrazova ženidba. Najavljujemo i neke sportska dešavanja za predstojeći vikend, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas. Završen popis individualnih ložišta u Pirotu. Održana Međunarodna konferencija regionalni razvoj i prekogranična saradnja. Sve spremno za Deda Mrazovu ženidbu u pozorištu. Mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina. Popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav kasko osiguranje. Na početku današnje hronike govorimo o stanju javne bezbednosti u Pirotu. Tu su i nove informacije koje dobijamo iz policijske uprave Pirot. Stanje je stabilno. Na teritoriji policijske uprave Pirot saopštavaju iz policije. U narednom periodu pripadnici MUP-a nastavit će da unapređuju sigurnost i bezbednost građana. Na području policijske uprave Pirot registrovano je 76 krivičnih dela manje u odnosu na novembar prošle godine. Bilo je i 13 slučajeva zaplena narkotika. Zaplenjeno je više od 159 kg razne opojne droge, navode iz policije. U saradnji sa nadležnim tužilaštvom procesuirano je 11 osoba za 10 krivičnih dela u vezi sa drogom, od kojih je 9 osoba uhapšeno. U novembru je uhapšeno 18 krijumčara i regularnih migranata. U saradnji sa pripadnicima regionalnog centra prema Bugarskoj, kod krijumčara je otkriven i sprečen dalji transport 274 migranta. Svi održani javni skupovi su protekli bezbedno, saopšteno je iz policijske uprave Pirot. I u blizini obrazovno-vaspitnih ustanova nije bilo težih incidenata, kažu u policiji. Tokom novembra je otkriveno 1666 saobraćenih prekršaja, što je 5% više u odnosu na oktobar ove godine. I u narednom periodu pripadnici MUP-a nastavljaju da svojim zalaganjem i svim segmentima rada unapređuju sigurnost i bezbednost građana, navode iz policijske uprave Pirot. Značajan deo današnjeg izdanja Hronike posvećujemo merama energetske efikasnosti. Ono što je važno napomenuti je da je završen popis individualnih ložišta u Pirotu. Reč je o jednom velikom projektu koji realizuje Gradska uprava Pirotu u saradnji sa američkom organizacijom USAID, sa Bojanom Ivkovićem, gradskim energetskim menadžerom, razgovarala je koleginica Vanja Mijalkov. Popis individualnih ložišta je završen zvanično 8. decembra. Popis je vršen sa dve ekipe. Jednu ekipu su činili predstavnici Šumarskog fakulteta i oni su popisali negde oko 9000 objekata. Drugu ekipu su radili, to je činili u stvari radnici gradske uprave, oni su popisali nekih oko 2500 do 3000 objekata. Ukupno objekata koji su popisani je negde oko 12000. Pod ovim popisivanjem, znači svi oni objekti do kojih se došlo, u smislu i ovde u ovaj broj ulazi oni objekti gde nisu nađeni stanovnici ili oni objekti gde su stanovnici, naši sugrađani odbili da daju podatke. U odnosu na ukupan broj domaćinstva koji je definisan zadnjim popisom negde oko 15.000, ovo je veliki, veliki odziv, u tom smislu je veliki obuhvat popisa, samim tim i rezultati koje ćemo analizirati imaju veliku dozu tačnosti.
Kada očekujete samo analizu i da kažemo taj kraj projekta, da pomenemo i partnere i zapravo ljude, organizacije koje su učestvovali u ovom popisu? A sledeća faza jeste analiza podataka i njihovo korišćenje, pre svega u sledećim fazama. Sledeće faze su pretpostavljanje određenih mera, njihovo planiranje i njihovo sprovođenje. Tako da je to jedan proces koji tek treba da krene u svom punom zamahu. Ono što smo sada već analizirajući podatke dobili da otprilike oni delovi grada koje smo i mi onako pretpostavljali da su dominantni izvori zagađenja, kroz ovaj popis su ti, mislim, ta naše pretpostavke i potvrđene. Kažem, na ovom projektu nama je partner bila američka organizacija USAID. U ovom trenutku su neki razgovori da opet u partnerstvu sa njim nastavimo i dalje korake u okviru ovog projekta ili u okviru sledećih projekata, a imajući u vidu taj cilj da na kraju želimo da sprovedemo mere koje će imati za rezultat smanjenje zagađenja vazduha u našem gradu. Koje su to konkretne mere i šta je analiza onoga što ste do sada imali priliku da vidite iz samog popisa, šta se najčešće koristi u individualnim ložištima u Pirotu? Najčešći energent jeste ogrevno drvo, a najčešće, mislim, najčešća oprema, toplotna oprema, jesu klasični šporeti i peći na drva, popularni smederevci, i stanje u proseku tih uređaja negde se kreće u raspon od srednje dobrih do loših. Znači, to je u stvari onaj prvi osnovni pokazatelj celog konkursa i nama govori da je u stvari taj segment koji treba mi da svojim merama pre svega pokrijemo, kako bi taj rezultat tih mera bio najveći. Na osnovu toga mi već imamo neko razmišljanje o nekim merama, eventualnim zamenom tamo gde je moguće energenta, tamo gde energent ne može da se zameni drugim energentom, da se menjaju ti toplotni uređaji i normalno uvek sprovođenju onih mekih mera poput čišćenja dimnjaka, pravilno korišćenja ogrevnog drveta. Što se tiče samog onog konkursa velikog, kako znamo da ga mi zovemo, energetske efikasnosti u saradnji sa ministarstvom, dokle se stiglo sa tim projektom, znamo da je poslano 34 miliona, 60 miliona dato u prvom danu, je bilo mnogo prijava. Da, tih dodatnih 10 miliona su raspoređeni po onim prijavama koje su predate u tom prvom danu. U ovom trenutku konkurs je opet privremeno zatvoren, komisija radi više nekih poslova kod onih prijava koje su već obrađene, ide se na teren, znači potvrđuje se da li stanje koje je dato u prijavi odgovara stanju na terenu. Drugi postupak jeste da se i ove prijave koje su umeđu vremenu predate da se obrade. Treća linija jeste da već imamo po onim potpisanim ugovorima koje imamo 102 koji su potpisani 20. novembra, već imamo nekih 10-15 objekata gde su mere završene, tako da i tu komisija mora da krene u drugi obilazak i neka dinamika naša govori da verovatno ćemo do negde možda iza nove godine uspeti da prođemo sve prijave, sve objekte po svim prijavama na terenu u tom prvom obilasku, nakon čega ćemo dobiti onu informaciju koja je isto bitna, da li će opet biti oslobođena neka sredstva, kako bismo i za ta sredstva ponovo otvorili konkurs da se podnesu prijave eventualno u nekom trećem krugu. Koliko bi bio otprilike taj iznos sredstava? Pa neka naša procena, već imamo nekih stotinak, možda 200.000 oslobođenih. Kada se završi mislim, obrada svih prijava, to je možda nekih 500-600.000 dinara u ovom trenutku procena. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama. U Pirotu je održana 7. međunarodna konferencija pod nazivom Regionalni razvoj i prekogranična saradnja. Skup je održan u prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirot.
U organizaciji Ugovorne okružne privredne komore Pirot je sedmi put domaćin Međunarodne konferencije o regionalnom razvoju i prekograničnoj saradnji. Među učesnicima naučnici, naučni radnici i saradnici profesori fakulteta. Na čelu naučno-programskog odbora akademik Vlada Veljković, dopisni član Srpske akademije nauka i umetnosti. Sigurno je od velikog značaja ne samo za grad Pirot i ovaj region, nego i za susedne zemlje. Već 7 godina Ugovorna okružna privredna komora i grad Pirot neguju ovu konferenciju, da na njoj dobiju priliku naučnici i stručnjaci iz naše zemlje, a i susednih zemalja, u razmjeni svojih iskustava i unapređenju te prekogranične saradnje. Mislim da posle ove 7. konferencije je vreme za podvlačenje crte, odnosno da se utvrdi šta je to bilo korisno i dobro u ovom prethodnom periodu. Dr. Dragan Kostić je istakao da su ponosni što je ova konferencija opravdala svoje postojanje. Veoma smo zadovoljni da održivost je konferencija pokazala. 7 zemalja su ovde dale svoje radove i danas će biti tokom celog dana putem Zoom platforme i uživo delimično prenešena sva iskustva i naučna misao što se tiče regionalnog razvoja. Akademik je malo pre rekao da treba podvući crtu, ja se slažem s tim, mi treba da napravimo analizu svih onih radova, da oni donesu nešto konkretno u svemu tome, ne samo da budu radovi koji služe za akademsku zajednicu. Ja se nadam da ćemo puno toga dobrog vidjeti danas. Za ovu konferenciju prijavljen je 51 naučni rad iz 7 zemalja. Kao i do sada, svi naučni radovi i zaključci sa konferencije bit će objavljeni na sajtu Ugovorne okružne privredne komore Pirot kako bi bili dostupniji i široj javnosti. Kada govorimo o aktivnostima komore, još jedna informacija, dobili smo saopštenje da su predstavnici Ugovorne okružne privredne komore Pirot sa Svetislavom Pešićem posetili prvi pametni industrijski park u Srbiji. Projekat MIND je, navodi se u saopštenju komore, započet 2018. zamišljen kao integralno proizvodno, tehnološki i logistički centar za železničku, visokotehnološku i avionsku industriju. Predstavlja kompletnu greenfield investiciju, u sklopu koja je do sada izrađeno više od 60.000 kvadrata proizvodnog i poslovnog prostora u kompletno infrastrukturno opremljenoj industrijskoj zoni. U prvoj fazi su 99% prostora popunile kompanije koje posluju u sastavu MIND grupe, ali druge koje su ovo mesto prepoznale za dalji razvoj svog posla. Druga faza podrazumeva izgradnju logističkog centra, navodi se u saopštenju komore. A u nastavku emisije nešto drugačije teme, pričamo o deci, pričamo o obrazovanju, pričamo o kulturi, predstoji nam serija i koncerata i izložbi i različitih manifestacija, predstava, a sve vezano za predstojeće praznike. Sinoć je muzička škola organizovana na tradicionalni novogodišnji koncert, nastupila su deca sa svih odseka ove škole i iz istorijskih odeljenja. Muzički mozaik na novogodišnjem koncertu učenika osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški, od dela klasike do kompozicija u duhu praznika i evergreen pesama. Na sceni je bilo oko 60 đaka. Osim solo i duo nastupa, nastupi i hora, školskog orkestra i orkestra violina. Sviram klavir, a pripremila sam etidu za razlomljene oktave. Zbog čega baš tu kompoziciju? Pa ne znam, mislim da mi ona baš najbolje legla, inače imam još neke druge kompozicije, ali mi je ona baš favorit. Ja sviram klavir i sad sam pripremio jedan duo sa Anđelom Đorić. Kada neko svira duo, mora da proprati nekoga, tako da ako na primjer neko pogreši, ovaj drugi može odmah da se prepravi sa njim. I zato je to možda malo izazovnije, tako bih rekao, nego solo da se svira. Pevat ćemo pesmu Princeza i izvodit ćemo solmizacijom jednu istu pesmu. Učestvovali su đaci sa svih odseka, za klavir, gitaru, harmoniku. Sa učenicima sa odseka za violinu nastupili su i njihovi nastavnici. Tradicionalni koncert pred kraj kalendarske godine još jedna je prilika da đaci prikažu sve ono što uče tokom osnovnog muzičkog obrazovanja u ovoj školi. Ono što su učili i kroz program, ali naravno bit će i kompozicije koje su primerene novogodišnjim
jučerašnjoj atmosferi. Kroz neke 22 kompozicije će oni pokazati i svoje umeće, ali kažem i ulepšati ovo novogodišnje raspoloženje našoj publici. Želimo da pokažu učenici šta su i koliko naučili tokom prvog polugodišta, a i da našim građanima, našoj publici i pre svega deci ovog grada ulepšamo novogodišnje raspoloženje. Škola ima i izdvojena odeljenja u okrugu. Novogodišnji koncert u Dimitrovgradu je 21. decembra, u Babušnici 22. decembra. Ono što također treba da znate da je sve spremno za premijerno igranje novogodišnje predstave za decu Deda Mrazova ženidba, ansambl Narodnog pozorišta Pirot, premijerno ovaj komad igra u ponedeljak 18. decembra do 30. decembra, mnogo termina upravo kako bi sva deca Pirota, ali i Dimitrovgrada videla ovu predstavu. Sa Aleksandrom Radulovićem, glumcem i umetničkim direktorom Narodnog pozorišta, razgovarao je kolega Denis Ranđelović. Sve je u duhu praznika uveliko i ovde u Narodnom pozorištu Pirot. Priprema se tradicionalna novogodišnja predstava za najmlađe. O tome u narednim minutima sa ovogodišnjim Deda Mrazom Aleksandrom Radulovićem. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Da li je sve spremno za novu predstavu? Pa jeste, jeste. Eto, kao što svi znate, premijera je 18. decembra u 10 časova je prva predstava. Radi se punom parom, sve je spremno. Ma Narodno pozorište Pirot, kao što rekao ste, tradicionalno igra svoju novogodišnju predstavu. Ove godine predstava se zove Deda Mrazova ženidba po tekstu Todeta Nikoletića, poznatog dečijeg pisca, i u režiji Natalije Geleban. Vi tumačite lik Deda Mraza, je li to uvek izazov, jer deca najviše vole Deda Mraza? Pa znate kako, deca najviše vole Deda Mraza, ali glumci baš i ne vole Deda Mraza. Ali dobro, to sve zavisi. Ove godine Deda Mraz je jedan ozbiljan lik, koga hoće svi da žene. Vidjet ćete vi tu raznorazne peripetije između nekih veštica, vila, vilenjaka i Deda Mraza. U svakom slučaju, verujem da će deci biti veoma zanimljivo. Biće im zanimljivo već na premijeri, rekao ste u ponedeljak u 10 sati, ali ćete igrati ovu predstavu do kraja ove kalendarske godine. Znaju li se već svi termini? Da, termini se znaju. Informacije o terminima možete dobiti na našem sajtu, na našem panou, zatim na internetu, to je na društvenim mrežama, Facebooku, Instagramu. Ja znam da je 18. ta premijera u 10. i sledeća predstava u 12. i znam da se završava u subotu 30. Sve između su razno razni termini, pa eto, kako ko ima vremena i želi, može da dovede svoje dete. Je li posebna draža igrati za najmlađe u oči praznika? Pa generalno jeste. Praznici, hteli mi da priznamo ili ne, na sve nas deluju. Nekada pozitivno, nekada negativno. Ja se nadam da živimo u vremenu da još uvek praznici deluju pozitivno na nas, radujemo se, a deci je to ipak specijalan događaj, specijalan dan. Tako da jeste, deca uživaju u tim predstavama, mada moram da priznam da deca i uživaju u pametno odabranom repertoaru za decu Narodnog pozorišta Pirot uopšte. Ima uvek interakcije sa decom na svim predstavama. Eto sad pomenuli ste i ostale predstave koje su na repertoaru i to je negde nešto što oslikava i njihovu ljubav prema pozorištu koju tek, dakle, gaje. Pa dobro, jeste, znači, jeste odgovornost raditi dečiju predstavu, jer sa dečijom predstavom vi imate pre svega jednu pedagošku ulogu. Nije stvar samo deci pokazati tra-la-la, borba dobra i zla. Mislim da su deca to već odavno prevazišla, živimo u 21. veku, vidimo šta se sve dešava danas, posebno u tom dečijem svetu. Tako da je interakcija apsolutno potrebna sa decom i mislim da mi to dobro ostvarujemo svih ovih godina. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, Deda Mrazova ženidba, novogodišnja predstava Narodnog pozorišta Pirot, premijerno u ponedeljak u 10 sati, odmah prva repriza 2 sata kasnije, dakle u ponedeljak u podne, i mnogo izvođenja ove predstave sve do 30. decembra. Eto prilike da najmlađa pirotska pozorišna publika uživa i uoči predstojećih praznika u pozorištu.
I galerija Čedomir Klasić na lep način zaokružuje još jednu radnu godinu. Naime, otvara se nova izložbena postavka i posljednja izložbena postavka u ovoj godini. Predstavlja se Društvo likovnih umetnika i pedagoga Pirota i nova art scena, reč je o godišnjoj izložbi. Inače, ovom postavkom zaokružuje galerija, kao što rekao, još jednu radnu godinu i ovo će biti 22. izložbena postavka realizovana u ovoj godini. Ukoliko propustite otvaranje, naravno imaćete prilike da vidite izveštaj sa ovog otvaranja, a postavku ćete moći da vidite do kraja ove kalendarske godine. Ukoliko ste ljubitelji folklora, 21. i 22. decembar su datumi za vas, tada se realizuju ili održavaju tradicionalni godišnji koncerti ansambala Doma kulture. Nastupit će sve folklorne sekcije Doma kulture, hor i narodni orkestar. Koncerti počinju u 19 sati, a cena ulaznice je 250 dinara. Nagovestila sam na početku emisije šta je ono što vas očekuje 17. decembra u večernjim satima, tačnije od 20.30 u našem studiju. Televizija Pirot u nedelju posle zatvaranja biračkih mesta otvara svoj studio za analizu rezultata izbora, tačnije lokalnih i parlamentarnih izbora. Osim gosti u studiju, naši novinari će se javljati iz gradske izborne komisije, izbornih štabova, 4 liste za lokalne izbore. Gosti u studiju su šefica dopisništva RTS-a u Pirotu Maja Mijalković, urednik informativnog programa Naše kuće je Zoran Panić i diplomirani politikolog Goran Nikolić. Emisija počinje u 20.30, voditelj je Vladimir Veljković. Ovog vikenda na programu su susreti posljednje kola jesenjeg dela prvenstva treće lige Istok u futsalu. U Pirotu se igra gradski derbi. Odmah po završetku hronike u hali K, Midžor 192 dočekuje klub malog futbala Pirot, a treći naš predstavnik u ovom takmičenju, futsal klub Pirgos, gostuje u Vlasotincu ekipi Rosulje. Ovaj susret je večeras na programu od 20 sati. A već sutra igraju košarkaši i to ovde na domaćem terenu, u pretposlednjem kolu jesenjeg dela prvenstva druge muške lige. Naši košarkaši dočekuju ekipu Mladosti i Smederevske Palanke. Susret se igra u hali K, počinje u 18 sati, naravno direktan prenos je na našem programu. I košarkašice igraju predstojećeg vikenda. Na programu su susreti posljednje kola jesenjeg dela prvenstva prve regionalne lige Jug za košarkašice. Ekipa ProBasket sutra u hali K igra sa ekipom Mibak iz Niša. Utakmica počinje u 15 sati. U istom terminu ženski košarkaški klub Gimnazijalac gostuje u Leskovcu, lideru prvenstva ekipi Imperium Basket. I upravo ovom informacijom završavamo današnje druženje u Hronici okruga na dlanu. Pred nama je još jedan vikend, vidit ćemo kakvo nas vreme čeka, nekako još uvek ne miriše na zimu na pravi način. U svakom slučaju očekuje nas u televiziji mnogo posla u izbornom danu. Podsjećamo, predstoje nam parlamentarni i lokalni izbori u nedelju 17. decembra. Birališta se otvaraju u 7 sati, zatvaraju u 20 časova. A kontakt emisija i ono što smo malo čas napomenuli, otvaramo studio za ovu temu već od 20.30. Ostanite uz vašu televiziju Pirot.